Na svečanosti povodom prijema šeste generacije brucoša fakulteta Singidunum u Nišu govorili su rektor profesor dr. Milovan Stanišić i profesor dr. Slobodan Unković sa Departmana za postdiplomski studije međunarodnu saradnju. Ne treba praviti podelu fakulteta na državne i privatne, već na akreditovane i oni koji to nisu. Sa našim univerzitetom, kao i sa niškim, brucoši neće pogrešiti jer mi vodimo računa da praksa ide uporedo sa teorijskim obrazovanjem, kaže rektor ovog univerziteta profesor dr. Milovan Stanišić. Univerzitet Singidunum iz Beograda ima centar u Nišu već šestu godinu. Mi ove godine smo uspješno obavili upis, posebno na poslovnu ekonomiju i na fakultet za hotelijerski i turistički menadžment. Na inženjerskom menadžmentu imamo nov profil, interesantan za upravljanje u privredi iz inženjerskog ugla. To je atraktivan program koji još uvijek nije dobro poznat kod nas, ali koji će biti sigurno interesantan za studente narednih generacija. Poslovna ekonomija je značajna kao studij, moderan, zbog toga što u sebi ima izborne opcije finansije i bankarstva, znači rad u finansijskim institucijama, računovodstvo i revizija, finansijsko izvještavanje, utvrđivanje rezultata i tako dalje. To je uvijek aktuelno i atraktivno. I izborna opcija osiguranje, to je parafinansijska aktivnost koja generiše novac, obezbeđuje funkcionisanje privrede, veoma značajno za privredu. Naši profesori su uglavnom sa Niškog univerziteta, tako da koristimo iskustvo koje su tu stekli i koje nije zanemarljivo, kaže profesor dr. Slobodan Unković sa Departmana za postdiplomski studij međunarodnu saradnju. Naš sistem Univerziteta Singidunum ima dva podsistema. Jedan je takozvani integrisani univerzitet, gdje se nalaze upravo ovi fakulteti koji ovdje koristeći sistem učenja na daljinu, koji su dobili akreditaciju, realizuje samo osnovne studije za poslovni fakultet, za fakultet za turistički hotelski menadžment i inženjerski menadžment. Međutim, univerzitet ima i pet samostalnih fakulteta koji su deo univerziteta u skladu sa zakonom da nismo mi dobili akreditaciju na sva tri nivoa, ni ovi fakulteti ne bi mogli da imaju status fakulteta, nego bi bili visoke akademske škole. Profesori s ovog univerziteta jedinstveni su ocjeni da je obrazovanje važno i da je jedini način da mladi ljudi prosperiraju, da ulažu u svoje obrazovanje. Kriza će proći, a obrazovanje je investicija sa kojom ćete prosperirati, ocjenjuju profesori Singidunuma.